imam posebnu čast i zadovoljstvo da kažem da smo posle dužeg perioda, zahvaljujući našem prijatelju Neđu, došli u kontakt sa jednom od vodećih ukrajinskih firmi što se tiče trgovine i proizvodnje. Njihovi predstavnici i vlasnik i direktor su danas sa nama, a da bi sve bilo onako u kompletu, zato su tu prisutni i bankari, i špediteri, i osiguravajuća društva, i pogotovo firme koje već imaju iskustva sa tog prostora, da bi danas možda i neke konkretnije stvari mogli da razgovaramo, da dogovaramo. Obezbijedili smo tu ekipu, rukovodeću njihov menadžment, da sve ono što je nejasno ili eventualno može da bude nejasno raščistimo i da se može posle pojedinačno razgovarati između kolektiva. I zaista je ovo jedan dobar potez, jedna dobra priča, jer ste dosta ovdje gledali takve vrste kompanija sa zapada, ajde sad da vidimo malo i kako isto diše. Apsolutno ono što je reprezentativno sa naše strane i firme koje imaju ta iskustva i normalno firme koje imaju sve vrste certifikata i dozvola za saradnju, tako da je tu Alteč, Fermi, Žitopromet, Senta, Klanica, Bačka, Topola, proizvođači i prerađivači jabuka, oni koji već izvoze i proizvode šalju tamo, jedan dio građevinske operative koja je interesantna, s obzirom da oni u svom sistemu imaju i građevinsku firmu Fidelinka, znači već je tamo na tom tržištu prisutan pionir i mislim da bi mogli da tu priču Zakarpatija primaknemo ili taj prostor, ili to tržište primaknemo malo našem tržištu, zahvaljujući i tome da se ljudi tamo još uvijek sjećaju nekih dobrih artikala, nekih dobrih proizvoda kad je u pitanju staro jugoslovensko tržište ili srpsko, pogotovo subotičko. Pošto imam već podatke, taj promet sa našeg regiona sa Ukrajinom je bio neđe oko 3,5 miliona evra i moram reći da smo u suficitu. Nije to, ni to nije slučajno, međutim i ova priča sada otvara malo višu saradnju u smislu možda nekih povratnih roba i čak u nekoj drugoj fazi o kojoj smo počeli da razgovaramo i o nekim investicijama. Danas smo ovdje, zahvaljujući prije svega jednoj inicijativi i menedžerskom instinktu gospodina Vojinovića, delegacija iz Ukrajine koju predvodi vlasnik kompanije sa generalnim direktorima je došla ovdje da vidimo šta možemo konkretno danas u razgovorima sa privrednicima ovog kraja da uradimo u razmjeni roba i informacije. Gdje je ovo sad jedna zaista savršena prilika da se iskoristi nešto što bi bio odgovor na pitanje zašto se na istoku teško prodaje. Znači, sopstvene kompanije su se pokazale kao neuspješne, naših firmi koje su tamo registrovale, zato što je izdržavanje firmi dosta skupo. Uvoznici pojedinačni koji nisu imali potencijale susretali se sa problemom ulistavanja i svih ovih problema koje i mi ovdje imamo na tržištu Srbije. I u ovom slučaju meni se posrećilo da postanem dio tima ekipe koja jednog izuzetno uspješnog privrednika, političara, koji je između ostalog bio i vršilac dužnosti predsjednika Ukrajine i ministar obrane. On danas ima ozbiljan lanac trgovinski, ima proizvodnju i ovo je sad idealna prilika gdje mi bukvalno na vratima Ukrajine ka zapadnoj Evropi, 470 km daleko od Subotice, gradimo logistički centar koji će u suštini biti centar kompanije sa ovih prostora i te tu robu koju evo sad radimo pionir, roba se uvozi i odmah se ide na najbolja prodajna mjesta, tu se iskristališu najbolji artikli i onda se formira jedna zaista domaćinska veleprodajna cijena koja dalje ide od zapadne Ukrajine sve do granice sa Rusijom. I to je, po mom mišljenju, nešto izuzetno povoljno. Mi smo za, recimo, 18 trgovačkih dana prodali gotovo cijelu jednu transportnu jedinicu pionira. Uvozimo također robe iz Srbije i Šapca, kompanija Fresh. Evo, baš smo se danas sa vlasnicima sreli, dogovorili, izrazili jedno zadovoljstvo i imamo, čini mi se, da smo isti po karakteru sa Ukrajincima, blagorodni i normalni. Naravno da naši supermarketi, koji su evropski supermarketi, da je to mjesto za prehrambenu industriju, ali pored toga mi imamo i najveću kompaniju za proizvodnju cigle, gdje je 50 miliona evra investicija bila. To je najveća kompanija takve vrste u zapadnoj Ukrajini. Želimo da širimo i druge robe.
da se povezujemo sa proizvođačima raznih roba, a također tu su i drugi oblici saradnje, prije svega turizam i sve ono što čini dobre odnose, dobru razmjenu. Naravno, sve te informacije od uspješnosti prodaje ćemo informirati gospodina Vojnovića, koji je kao iskusan menadžer, sigurno će znati to da proceni, da vidi i da to prenosi sve do nivoa, da kažem, naše vlasti srpske, koja bi trebala da prepozna da taj logistički centar, da je to nešto najbolje što gdje treba, znači da Srbija se uključi aktivno, i to i jest cilj da se tako povezuju dve države. Kompanija je prisutna po cijeloj Evropi, ali evo sad uzimamo robe iz Hrvatske, uzimamo robe iz Slovenije. Naravno, ja kao građanin Srbije sam navijač naših roba i volio bi da naše robe budu tamo najprisutnije. Naravno, svi se sad utrkuju da dođu u takvu jednu poziciju, jer ovo što se sada dešava, to je idealno. Predstavite sebi kao kada bi sada ovde Deleuze formirao svoju uvoznu kompaniju i za potrebe Srbije uvozio robe, na primjer, i sa drugih tržišta. To je jako dobra pozicija i najvažnije je što su naše cijene na polici odlične i one su u suštini garancija da će se roba i da će to unapređivati sve više i više.